Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović podržava rad specijalnog državnog tužilaštva, ali i svih ostalih institucija koje rade u skladu s ustavom i zakonima Crne Gore. Hapšenja Vesne Medenice i Blaža Jovanića Đukanović nije želio da komentariše, ali je poručio da nije bio upoznat s odlukama bilo kojeg sudije. Nemam baš nikakve veze ni sa jednom odlukom koja se tiče sudske vlasti. Počeo od odluka o imenovanju tih ljudi. Kao što znate, procedure su propisane i zna se kako se bira i kako su se birali čelnici sudske vlasti. A posebno nemam nikakve veze sa nečim što su odluke bilo kog sudije u crnogorskom sudskom sistemu. Na pitanje da li nakon svih hapšenja i on strijepi da bi mogao da se nađe na spisku tužilaštva, Đukanović odgovara ne i pojašnjava zašto. Vrlo se trudim da sagledam upravo to. Svoj život u onom periodu u kojem neću biti na vlasti, a to znači da svoj posao obavljam besprekorno u skladu sa Ustavom i zakonom i da samim tim sebi garantujem da niko, pa i najzlonamjerniji, neće uspjeti da pronađe ništa što sam uradio na štetu države i protivno zakonu. Predsjednik kaže da osjeća nelagodu zbog toga što rad pojedinih funkcionera ispituje tužilaštvo, ali i da ne snosi odgovornost za njihove postupke. Da li se ja osjećam objektivno odgovornim kao čovjek koji je vodio vladu i vodi državu, da i u našim državnim institucijama postoji sumnja da su neki ljudi učestvovali u nekim nezakonitostima. Naravno, hajde da to istražimo, hajde da to dokažemo. Kao što sam kazao, u svakom slučaju nosim dio te nelagode, zato što mislim da to nije afirmativno za državu na čijem se čelu nalazim. Za državu nije, kako je poručio predsjednik, afirmativno ni ono što je radila prethodna vlada, pa se nada da će u budućnosti svi odgovarati za sve što su radili mimo zakona. Jednako tako, Đukanović očekuje i da se utvrdi odgovornost za dešavanja na Cetinju u septembru prošle godine. Ako se moglo dogoditi da je tokom noći neko sa adresa izvan Crne Gore preuzeo komandu nad dijelovima policije Crne Gore, za što postoje određena saznanja, onda to ne smije proći nekažnjeno, jer to je zapravo previđanje i prećutkivanje izdaje. Jedno od pitanja za Đukanovića bilo je i da li mu je neprijatno zbog bogatstva koje navodno posjeduje. Ocjene o tom mom bogatstvu i ta trućanja slušam kao i vi već godinama. Realno je da pretpostavimo i vi i ja da se time neko bavio. I u Crnoj Gori i izvan Crne Gore, i vjerujem da smo zajedno registrovali da nismo dobili ni naznaku nečega što bi mogla biti potvrda tih ocjena. S redovne godišnje konferencije za novinare Đukanović je poručio i da Crna Gora do kraja 2024. može ispuniti sve obaveze na putu ka Evropskoj uniji, te da ostalo zavisi upravo od Evrope. Kazao je i da nema preciznog dogovora o datumu narednih parlamentarnih izbora, te da nije realno da svi izbori budu objedinjeni u jednom danu.